Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jednoga dana, jedan velikan po imenu Ibrahim ibn Edhem išao je putem i sreo jednog čovjeka koji je bio u jednom zaista nevjerovatnom stanju. Taj čovjek je sjedio na putu, nije imao ruke, nije imao noge, bio je slijep i tu je živio na toj ulici, jeo bi ono što bi mu ljudi od svoje hrane, od svojih blagodati dali. Malo je stao pored njega i razmišljao o njegovom stanju i o svome stanju, koliko zapravo nezahvalan Allahu na blagodatima. A onda je čuo tog čovjeka koji u tako teškom stanju izgovara sljedeću rečenicu: hvala Allahu na mnogobrojnim blagodatima i hvala mu na njegovom obilnom davanju. Ibrahim se začudio i rekao i razmislio u sebi: kakve su ovo blagodati, o kakvom se stanju nalazi? Upitao ga je: čovječe, o kakvim blagodatima ti pričaš? Ti nemaš ruke, nemaš noge, slijep si i jedeš ono što ti ljudi podare ovdje na putu. O kakvim blagodatima ti pričaš? A onda je taj čovjek rekao sljedeću rečenicu: o neznanče, zar mi nije dovoljno što mi je ostao jezik koji može Allaha da spominje i što mi je ostalo srce koje je Allahu zahvalno? Zar to nije dovoljno od blagodati? Da imam jezik koji Allaha spominje i srce koje je Allahu zahvalno. Ibrahim je tada shvatio njegove riječi. Draga braćo i sestre, veoma često mi doživljavamo blagodati samo kroz materijalne stvari u kojima uživamo oko nas. Međutim, najveća blagodat na ovome svijetu jeste da spoznaš zašto živiš na ovome svijetu. Najveća blagodat jeste da osjetiš da te Allah voli, da osjetiš da te Allah čuva, da osjetiš da te Allah odgaja. Onaj ko te blagodati ne spozna, džaba mu uživanje u materijalnim blagodatima. I zato uvijek imajmo na umu, nije bogat onaj ko najviše ima, već je bogat onaj kome najmanje treba. Islam te uči da budeš od ljudi koji su zahvalni na nematerijalnim vrijednostima. Islam te odgaja da nikada ne iskazuješ zadovoljstvo zbog onoga što imaš, jer ti znaš da je Gospodar taj koji raspoređuje blagodati među ljudima i zato budi zahvalan na najvećoj blagodati. A najveća blagodat jeste da znaš gdje na dunjalku ideš i da znaš čemu se nadaš na budućem svijetu, a to je Allahova nagrada i njegovo zadovoljstvo.